Od 30. avgusta privremeno će biti izmenjen režim saobraćaja na Blokovskoj saobraćajnici i parkiralištu u ulici Milice Stojadinović Srpkinje zbog izvođenja radova na rekonstrukciji kanalizacione mreže na Limanu 2 u okviru projekta Čista Srbija. Radovi će biti izvođeni u tri faze. Prva faza podrazumeva zabranu parkiranja na 48 parking mesta, druga faza na 43, a treća faza na 49 parking mesta. Privremena izmena režima saobraćaja za izvođenje radova u okviru prve faze važi do 12. septembra, druge od 12. do 26. septembra, a u okviru treće faze od 26. septembra do 10. oktobra.